Skupština Srbije usvojila je zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom, kojim se povećava roditeljski dodatak za prvo, drugo, treće i četvrto dete. Roditelji će od 1. jula ove godine za prvo dete jednokratno dobiti 100.000 dinara, za drugo dete 10.000 mesečno 2 godine, za treće dete po 12.000 dinara mesečno 10 godina, a za četvrto 18.000 dinara mesečno 10 godina. Da bi roditelji mogli da ostvare pravo na dobijanje roditeljskog dodatka kao poseban uslov, navedena je neophodna vakcinacija novorođenčeta kao i sve dece prethodnog reda rođenja koja nisu vakcinisana u skladu sa zakonom. Poseban uslov za roditeljski dodatak je i redovno pohađanje predškolskog programa i nastave u osnovnim školama. Jednom godišnje proveravaće se da li je dete vakcinisano i da li redovno pohađa predškolski program i osnovnoškolsku nastavu. Paušal za nabavku opreme za decu rođenu 1. jula 2018. godine i kasnije, koji se isplaćuje zajedno sa jednokratnim iznosom roditeljskog dodatka za prvo dete, odnosno prvom ratom za drugo, treće i četvrto dete, iznosi 5.000 dinara. Zahtev za ostvarivanje prava na roditeljski dodatak podnosi majka, odnosno otac deteta, odmah nakon rođenja u zdravstvenoj ustanovi u kojoj je dete rođeno ili direktno nadležnom organu, najkasnije do navršenih godinu dana života deteta. Zakon stupa na snagu narednog dana od dana objavljivanja u službenom glasniku.